القدوس السلام المؤمن المهيمن. Na ovogodišnju mevludsku svečanost u naš džemat, u džemat Plane. Posebne selame upućujem poštovanom glavnom imamu Hafiz Ahmed Efendi. Više je povoda za ovu našu današnju svečanost. Jedan od njih je završetak prve faze radova na renoviranju vanjskog izgleda džamije, džamijskog harema, džamijskog parkinga. Drugi značajan povod jeste što je u ovom mjesecu, septembru, navršilo se 25 godina od svečanog otvorenja ove džamije u kojoj se danas nalazimo. Doduše, ona je njena izgradnja je započeta prije agresije na našu domovinu. Nastavljena je izgradnja posle agresije, a 5. septembra 1999. godine ona je svečano i otvorena. Najveći povod za naše današnje okupljanje jeste Mubarek mjesec u kojem se nalazimo, mjesec rođenja Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Rebiul Evvel. Uzvišeni Allah Dželešanuhu nam u Kur'anu Kerimu poručuje u ajetu kojeg svakog petka učimo, odnosno slušamo na džuma namazu, inna Allahe ve melaiketehu yusallune ala nebi, ja ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Zaista Allah i njegovi meleki donose salavate na vjerovjesnika. Ovi koji vjerujete, i vi donosite salavate na njega i mnogo mu selame šaljete. Na sličnim svečanostima, mevludima, generacije koje je okupljao salavat i donošenje salavata na Božijeg poslanika, slanje selama našem pejgamberu, prvaku nad svim prvacima. Ugodno i lijepo osjećamo, a koristim priliku da zamolim kolege i mame da nas počaste učenjem. Svaki
Allah. Božje ime ko spominja da uči, on kod Boga svaki murad dokući. Oni svatko svi da Allah vićeno, od žalosti mi da aško Kur'an, a ovo i vodi.
اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين
واحفظ من خدم المؤمنات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allah milostivi ima posebnu pažnju prema skupovima koji okuplja njegova riječ, koji okuplja govor o njegovoj uzvišenoj vjeri, o njegovom plemenitom poslaniku alejhi salatu vesselam. On milostivi ima posebnu skupinu meleka, kako nas poslanik alejhi salam obavještava i uči, koje šalje zemljom i da traže takve skupove, a da ih onda nadkrile svojim krilima i upućuju dove za prisutne na tim skupovima. Zato ja s ovog mjesta ištem i molim milostivog da obistini ove poslanikove riječi, da nas počasti prisustvom plemenitih meleka i njihovom dovom za nas. Amin. Okupljeni smo u ovom mubarek mjestu, Allahovoj kući, u mjesecu Rebiul Evvelu, u kojem znamo da je rođen posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Rebija u arapskom jeziku znači proljeće. I zaista, cijenjena braćo i poštovane sestre, poslanikov dolazak na ovaj svijet u ovom mjesecu najavio je pravi procvat dobra za čovječanstvo, za podneblja i sredine do kojih će doprijeti poslanički poziv. Mi, braćo i sestre, trebamo biti sretni i posebno zahvalni Allahu Dželešanu što je učinio da i do nas dopre ovo svjetlo koje je došlo s poslanikom alejselam. Mi te Božije blagodati moramo biti itekako svjesni. To je zato, draga braćo i sestre, što je Muhammed alejselam Allahov miljenik, Allahov odabranik. Namu za svoga sina Nurdina. Sačekaj tu. Omer Begović Ahmed, Bujrum, njegov sin, će preuzeti. Sam evo posebno naglasio, ali draga naša djeca i omladino, drago mi je, hvala ti Sadim Efendija, tebi i tvom džemanskom odboru, evo što ste nas ugostili i priredili za svoje džematlije, evo sve nas, jedan ovakav lijep mevludi šerif. Drago mi je što su naši imami ovdje zajedno sa nama. Zahvaljujem našem uvaženom Jasmine Fendine Dimoviću na ovakvom lijepom kazivanju koje nas evo ima zadaću svakako svako ukazivanje podsjetiti i prisjetiti na ljepote naše uzvišene vjere Islama. Inšallahu ta'ala da nastavimo da živimo svoju vjeru što više i ljepše možemo i da to prenosimo na svoju djecu, svoju unučad, da Allah džšanuhu stanovnike cijeli naše domovine, sve naše Bošnjake diljem svijeta učvrsti u vjeri, da ih sačuva teških iskušenja i grijeha, a da nam Allah džšanuhu Kabul i naša dobra djela koja radimo zahvaljujući njegovoj uputi i da nam oprosti naše grijehe. Hvala vam što nam. Selam aleikum.